Po usvajanju novog plana generalne regulacije koji će ubrzati rešavanje imovinskih problema u prigradskim naseljima opštine Paraćin, očekuje se privođenje kraju izgradnje vodovodne i kanalizacione mreže, a u većem broju ulica biće izgrađen kolovoz, istakao je Paunović. U selima će se nastaviti izgradnja vodovodne i kanalizacione mreže, asfaltiranje ulice, uređenje javnih površina, domova kulture, sportskih terena, kanala za regulaciju bujičnih voda, tražimo rešenje za nastavak rekonstrukcije lokalnih puteva. U samom gradu, pored pomenutih radova u oblasti unapređenja vodosnabdevanja, izgradnje nove odbrane od poplava, rekonstrukcije objekata obrazovanja, zdravstva i socijalne zaštite, višegodišnjim programima koji su usvojeni od strane Skupštine opštine, očekuje nas i uređenje novog trga sa fontanom u centru grada, novi sadržaj u okviru sportskih centara, nastavak rekonstrukcije ulica, izgradnje novih dečijih igrališta, uređivanje javnih površina, dalje opremanje komunalnih objekata. U 2018. godini planirano je izvršavanje preostalih radova u objektu Novog kulturnog centra koji će biti u celini predat na upotrebu. Tokom 2018. godine sprovešće se i najavljeno preseljenje javno-komunalnog preduzeća i javnog preduzeća Vodovod u prostor kasarne, a objekti u opštinskom vlasništvu biće ponuđeni na tržištu kako je to ranije i najavljeno. Na taj način biće omogućena izgradnja novih poslovno-stambenih objekata na više lokacija u Paraćinu.